Pomoć školama, domu zdravlja ugroženim u prirodnim katastrofama samo su neke od humanitarnih akcija koje je organizovao Rotary klub Stara Pazova. Poslednja akcija bila je za Pazovački dom zdravlja u saradnji sa dramskom sekcijom Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove i tom prilikom kupljen je najsavremeniji CTG aparat. Rotary klub najavljuje još jednu sličnu akciju. Najavimo za petak pozorišnu predstavu. Prvo je bilo predviđena tetovirane duše iz Smederevske Palanke, međutim, pošto se razbolila glavna glumica i završila u bolnici, morali smo da napravimo jednu izmenu, tako da će nam doći pozorište Kastelum iz Kostolca sa predstavom Huddersfield. To je isto jedan poznati komad koji se igra u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Pozorišnu predstavu organizuju u saradnji sa Centrom za kulturu, a sredstva su ovog puta namenili za opremanje 4 dečija dispanzera u opštini Stara Pazova. Radi se o oksijometrima, to je jedna sprava koja se stavlja na prst za decu, koja meri nivo kiselnika u krvi. Mislim da je vrlo korisno i u dogovoru sa domom zdravlja ponovo ćemo to napraviti, tako da svi gledalci koji budu došli ujedno će napraviti jedan humani gest. Predstava će biti odigrana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi u petak u 20 časova, a ulaznica ima još malo.